Da. Tuzla je napravljena na jugoslovenskoj priči. Samo Jugoslavija mogla da napravi ovako jak industrijski grad i da Tuzla bude regionalni centar, industrijski centar bivše Jugoslavije. 90% tih ljudi tamo u Tuzli su se borili protiv Jugoslavije, srušili su Jugoslaviju, time srušili svoju industriju. Zašto sada jauče? Nisu uspjeli za ovih par godina da naprave neku novu industriju, nova radna mjesta. To je istina.